Milorad Dodik tvrdi da bi nezavisnost Republike Srpske mogla dobiti podršku najmanje 10 država. Prema njegovim riječima, visoki predstavnik je sada u našoj državi samo za, kako oni to kažu, ne daj Bože. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je povodom 27 godina od donošenja Ustava Republike Srpske da taj ustav treba biti poboljšan u nekim stvarima i ojačan zato što su Republici Srpskoj intervencijama visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini oduzete neke nadležnosti. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini intervenisao je u ustav sa 30 amandmana, mijenjajući njegovu suštinu. Rekao je Dodik i istakao da je Republika Srpska narodni projekat, te podsjetio da je on kao poslanik prisustvovao donošenju njenog ustava 1992. godine. On je naglasio da je visoki predstavnik kradljivac prava Republike Srpske, ali da nije uspio razgraditi i ukinuti Republiku Srpsku, niti izgraditi Bosnu i Hercegovinu. Prema njegovim riječima, visoki predstavnik je sada u Bosni i Hercegovini samo za, kako oni to kažu, ne daj Bože, ako dođe do razgradnje Bosne i Hercegovine, da to spriječe. Naravno, neće ni to moći spriječiti. Ukoliko se u Bosni i Hercegovini ne postigne konsenzus, neće tu pomoći ni visoki predstavnik, dodao je Milorad Dodik. On je istakao da institucija visokog predstavnika ne može imati podršku Republike Srpske, posebno ne nekadašnji visoki predstavnik Pedi Ešdaun, koji je djelimično i uspio devastirati poziciju Republike Srpske. Milorad Dodik je naglasio da je dobio političku podršku naroda za mjesto u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, čija je pozicija devastirana, također, odlukama visokog predstavnika. Govoreći o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini, Dodik je istakao da je Republika Srpska sa svoje strane učinila sve, kao i Hrvati, a da se čeka samo bošnjačka politička struktura, koja stalno špekulira i nešto čeka. On je ocijenio da bošnjački političari žele sačuvati postojeću strukturu vijeća ministara, te istakao da time riskiraju da blokiraju svu zemlju. Dodik je istakao da je u predsjedništvo Bosne i Hercegovine izabran voljom srpskog naroda da ojača poziciju Republike Srpske u Bosni i Hercegovini. On je ponovio da Republika Srpska traži da se poštuje slovo Dejtonskog sporazuma, odnosno da se poštuje Ustav Bosne i Hercegovine. Tvrdi da bi podršku za nezavisnost Republika Srpska mogla dobiti od najmanje 10 država. Ukoliko inicijativa za promjenu imena ode na Ustavni sud i bude prihvaćena, mi ćemo provesti referendum i odvojiti se od Bosne i Hercegovine. Imamo barem 10 zemalja koje će nas u tome podržati. Razgovarali smo o tome i sa Aleksandrom Vučićem. On, za razliku od mnogih, u detalje razumije situaciju i uvijek će reći da treba zaštititi Dejtonski sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine i da Srbija podržava teritorijalni integritet i cjelovitost Bosne i Hercegovine, kao i sve ono što se dogovore dva entiteta i tri naroda, kazao je Dodik. Milorad Dodik se osvrnuo i na sporazum između Srbije i Kosova. Ukoliko Kosovo uđe u Ujedinjene nacije i Republika Srpska će se pozvati na to pravo, rekao je Dodik. Prema njegovim riječima, takav scenario odvajanja Republike Srpske od Bosne i Hercegovine političkom voljom naroda zamisliv je bez rata, tvrdi Dodik. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da je Kosovo i Metohija svesrpsko pitanje, te da će se, ukoliko bi eventualno Kosovo bilo primljeno u Ujedinjene nacije i Republika Srpska, pozvati na to pravo. Ni Hrvati u Bosni i Hercegovini sigurno ne bi propustili tu priliku da se odvoje od Bosne i Hercegovine. Mislim da ukoliko se konstelacija napravi takvom, ni Hrvati neće propustiti priliku da se i oni odvoje od Bosne i Hercegovine. Onda bi se postavilo pitanje ko bi tu ostao, rekao je Milorad Dodik. On je naglasio da Srbi u Bosni i Hercegovini smatraju da ukoliko je nekome prihvaćeno to pravo i Republika Srpska može da se na to pozove. On je podsjetio da se Republika Srpska odmah nakon što je Kosovo jednostrano proglasilo nezavisnost izjasnila odlukom Narodne skupštine da će, ukoliko Kosovo uđe u Ujedinjene nacije, i Republika Srpska imati pravo da se odvoji od Bosne i Hercegovine. To piše u našoj rezoluciji od prije 10 godina, podsjetio je Milorad Dodik. Prema njegovim riječima, takav scenario odvajanja Republike Srpske od Bosne i Hercegovine političkom voljom naroda zamisliv je bez rata. Bošnjaci to ne žele, ali će na kraju shvatiti da je to i za njih najbolje, da imaju teritoriju kojom perspektivno mogu da upravljaju i vrše vlast, rekao je Dodik. Milorad Dodik je ponovio da je Kosovo svesrpsko pitanje. U državnom smislu jeste pitanje države Srbije, ali u smislu nacionalnog poimanja i doživljaja tog pitanja to je svesrpsko pitanje, rekao je Dodik.
Prema njegovim riječima, nema Srbina, ma gdje živio, da nema stav o pitanju Kosova i Metohije. Na pitanje koliko je realno da Republika Srpska donosi svoje rješenje u skladu sa rješavanjem kosovskog pitanja, Dodik je naglasio da Republici Srpskoj ne moraju biti razlog i povod Šiptari, odnosno Albanci, ali da mora imati svoje koncepcije. On je ocijenio da bi 95% Srba sada glasalo za samostalnost Srpske. Upitan ko bi priznao Republiku Srpsku u tom slučaju, Dodik je rekao da Britanci sigurno ne bi, jer su oni u Bosni i Hercegovini mešetarili. Dio antisrpske politike, koju pokušavaju da sprovedu u različitim vremenima, uvijek sa žarom da naprave štetu Srbima i njihovom nacionalnom interesu na Balkanu, rekao je Milorad Dodik. On je naglasio da Srbi nisu avanturisti. Nismo mi oni koji će uraditi iracionalnu stvar, pogotovo ne onu koja bi mogla da dovede do toga da se tamo otpočne bilo kakav oružani sukob. Ja ne vjerujem da je on tamo moguć. Jedino je mogućnost odluke da interveniše NATO savez, a da se dođe do sukoba između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine, to je nemoguće, uvjeren je Milorad Dodik. On je pojasnio da u Bosni i Hercegovini postoji zajednička vojska koja bi se u slučaju sukoba odmah raspala. Bošnjaci imaju samo kantonalne policije kojima je zabranjeno da ulaze u prostor drugog entiteta. Tako da je to isključeno sa tog stanovišta, rekao je Dodik. Dodik je kazao da je suština njegove politike kao srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine odbrana Republike Srpske i dobrobit ljudi koji žive na tom prostoru te očuvanje mira, zaključio je Dodik.